Ovogodišnja tema Svetskog dana borbe protiv šećerne bolesti je porodica i dijabetes, sa ciljem podizanja svesti o uticaju koji dijabetes ima na porodice i mrežu podrške obolelima, kao i promovisanje uloge porodice u nezi, prevenciji i edukaciji o dijabetesu. Danijela Parizanović iz Zavoda za javno zdravlje u Čačku u izjavi za agenciju Emena kaže da je na području Moravičkog okruga tokom 2018. godine registrovano 512 novo obolelih od ove hronične bolesti. Prema njenim rečima, ovo su podaci koji su izabrani lekari dostavili Zavodu za javno zdravlje, ali dodaje da mnogi ljudi i ne znaju da imaju dijabetes. Dijabetes je epidemija 21. veka i ona se može sprečiti fizičkom aktivnošću, objašnjava Parizanović. Svetski dan dijabetesa, Društvo za borbu protiv šećerne bolesti, Diabetes mellitus, iz Čačka obeležava brojnim aktivnostima, prvenstveno merenjem nivoa šećera u krvi. Sekretar društva, Biljana Vasojević, kaže da se svakog utorka i četvrtka organizuje akcija merenja nivoa šećera u krvi, ali i da se organizuju edukativne radionice sa decom, mladim dijabetičarima i starijim osobama. Vršimo procene mogućnosti nastanka dijabetesa, organizujemo kampove za decu dijabetičare, razna druženja, istakla je Vasojević. Dijabetes se javlja kada pankreas više nije u stanju da proizvede insulin ili kada organizam ne može adekvatno da iskoristi postojeći insulin. Insulin je hormon koji pomaže da glukoza uđe u ćelije u svrhu proizvodnje energije. Nemogućnost da proizvede insulin ili da se efektivno koristi postojeći dovodi do povećanog nivoa glukoze u krvi. Dugoročno visok nivo glukoze u krvi je povezan sa oštećenjem tkiva različitih organa. Ukoliko se ne leči, dijabetes može dovesti do ozbiljnih komplikacija kao što su slepilo, amputacija, insuficijencija bubrega, infarkt i moždani udar. Dijabetes je bio odgovoran za 4 miliona smrtnih slučajeva u svetu u 2017. godini.